U mesnoj zajednici Dojkinci u sredu 13. marta počeće radovi na uređenju sale Doma kulture. Radovi se realizuju u saradnji sa Arhitektonskim fakultetom u Beogradu. Na adaptaciji sale radilo se i minulih godina, a ove godine radit će se na enterijeru. Tokom cele, cele da kažemo, zimske sezone razgovaramo o tome, napravili smo grupu, dolaze nam 22 do 25 studenta sa svojim profesorima i oni su aplicirali na jednom tenderu preko interneta i od dosta tih kandidata mi smo uspjeli da dobijemo određena novčana sredstva i oni će ta sredstva da ulože u uređenje interijera naše sale. Okay. Uređenje će naš pod gde želimo da prikažemo motiv ne samo Sare Planine, nego prosto i brend Pirota. Tako da će pod biti ofarban u bojama našeg Pirotskog Čilima, a bit će naš prepoznativ šara na Čilimu koja se zove Kornjača. A s druge strane, na zidovima planiraju da okače neke panele koje će moći da se pomeraju. Biće veliki panela, mislim da je 18 sa leve strane i 6 sa desne strane, koji će predstavljati naš zid identiteta. Tu će biti fotografije naših slikara iz okoline. Pre svega najviše to su naš dojkinčanin Ivan Mančić, naš poznati snimatelj sa Stare planine iz Niša živi čovjek, znači rodom iz Zlatovaca, Vladimir Manić, i jedan dečko koji se zove Milan Simonović, koji je također jedan običan fotograf. I bit će još par fotografa studenta arhitektorskog fakulteta. Donacija je u vrednosti od oko 100.000 dinara, a meštani će obezbediti još dodatnih sredstava za realizaciju ovog projekta. Cilj je da se oživi staroplaninsko selo i održe tradicije i duh od zaborava. Mi meštani želimo da pokažemo sam inicijativu, ali nam je uzetno bitno ulaganje opštine ili države. U ovom trenutku za naše selo je jedna fantastična stvar, a to je Plinarski dom koji je urađen iznad, iznad naših sela. To je nama doprinilo da se mnogo ljudi više kreću ka, našu, ka našem selu. Dom je divno uređen, prošle godine je bilo i svečano otvaranje. Sve više i više ljudi na staroj planini, stara planina se budi i to je veoma interesantno jer oni ima i šta da pruži. Mi kao mjesta zajednica Dojkinci pokušavamo da revitalizujemo selo i da pozovemo što više ljudi. Moja neka zamisla i moja neka mašta je da selo Dojkinci bude jedan obnovljiv izvor. Šta to znači? Da mi sami možemo da funkcionišemo. Da preko, recimo, ako izdajemo salu, da ta sredstva kasnije uložemo u naše selo. Ako imamo lug, da ta naša, taj parkić koji će da posećuju turisti, da pravimo možda neku postavku, muzej, izložbu eksponata. Završetak radova na uređenju interijera sale očekuje se 16. marta, dok će svečano otvaranje biti organizovano 17. marta.